Тери Джи биография. Тери Дже je međunarodni elektro, pop i soul kantautor nominovan za Grammy, koji je sarađivao sa mnogim međunarodnim DJ-evima, producentima i tekstopiscima širom sveta više od 20 godina. Njen put se također ukrstio sa južnoafričkom muzičkom legendom i nečakinđom bivšeg predsjednika Južne Afrike, Mr. Nelson Mandela, Crna Madonna, Gospođica. Brenda Fassie, jedna od najvećih međunarodnih afričkih pevačica. Ova kraljica afričke muzike izabrala je Teri Dži da je prati na njenoj turneži u Kamerunu, koja je održana 2000. godine u Kamerunu i mnogim afričkim zemljama. Biti uz ovu sjajnu damu za njega je bilo nezaboravno iskustvo i velika lekcija poniznosti koja je pokrenula i njegovu međunarodnu karijeru. Godine 2012. Teri Dže je producirao tim izdavačke kuće Restlers u Milanu, Italija, za njegov elektro hit single Break Your Heart, koji su komponovali poznati tekstopisci i DJ-ževi Mauricio Mulela i Phil Džai, koji su napravili međunarodni plesni mega hit, prodavši 10 miliona primjeraka za pevača. Gala sa hit pesmom iz sveta želje Fre. U to vreme u mnogim zemljama je bila popularna pesma Fre. Spot za vaš elektrohit Break Your Heart snimljen je u Barceloni, u Španiji. Od strane nagrađivanog i poznatog engleskog reditelja gospodina Krisa Kostera, koji je snimio legendarni engleski band Duran Duran i mnoge međunarodne umetnike. Ista poznata italijanska ekipa je 2013. godine objavila elektrohit PAC and Love, himna za svetski mir, protiv rasizma i netolerancije, koju je napisao Teri Dže u Milanu, a koji je promovisan na mnogim glavnim radiostanicama u Italiji, kao što je legendarni M2O radio u Milanu, gdje je Teri Dže bio pozvan od strane velikog DJ-a Molela 20 za intervju. 2022. Teri Dže je nominovan za Grammy nagrade u Sjedinjenim državama za svoju elektronumeru u Knov u saradnji sa velikim DJ Veigom iz Španije za pesmu godine. Dolazi 2023. saradnja sa legendarnom grupom Phunk Investigation and Hinca, George Michael, Boy George, Simple Minds, Simply Red i tak dalje. Za remix elektrohita Iluf u Babi, Phunk Investigation and Hinca remix, sada online na svim platformama. 2024. saradnja sa poznatom elektrogrupom Alice iz Ukrajine za elektrohitove, Vid Story, sa poznatom nemačkom etiketom Zix Music, Svetlost u vašim očima, sa španskom etiketom IB Music. Novo izdanđe novog pop naslova Teriža Džiža zakazano je za 16. avgust 2024. Rođen da te zauvek volim na legendarnoj nemačkoj etiketi Zix Music. Naslov su komponovali i napisali kompozitori koji su stvarali svetske hitove za međunarodno poznate umetnike kao što su Madonna, Whitney Houston, Celine Dion, Cyndi Lauper, Sinead O'Connor, Tje Bangles, Demi Lovato i tak dalje. Nakon mnogo godina saradnje širom sveta sa mnogim međunarodnim DJ-ima, producentima i kompozitorima na različitim međunarodnim izdavačkim kućama, Teri Dže sada radi na budućim muzičkim projektima. Ostanite sa nama, momci.